vesti radio televizije Mlava. U srednjoj školi Mladost u Petrovcu na Mlavi u četvrtak 28. februara održana je prezentacija Vojne akademije na kojoj su predstavnici Ministarstva odbrane Republike Srbije, Vojne akademije i garnizona Požarevac učenicima predstavili studijske programe, uslove upisa i pogodnosti studiranja. Nakon završene prezentacije, major Momčilo Kuburić, kadet Nemanja Mijajlović, kadetkinja Milica Matić i major Željko Fuštić odgovarali su na pitanja učenika. Pošto je bilo učenika koji su dodatno postavljali pitanja, ostali posle prezentacije, hteli da se i upoznaju sa kadetima i majorima i da postave neka dodatna pitanja, nešto što im je bilo nejasno. Posebna nam je čast što je naš bivši đak Mitrović Vojkan, koji je sad treća godina na Vojnoj akademiji na vazduhoplovstvu na odseku, baš student majora Momčila Kuburića, i pričali smo danas, iznenadio se i on, nije znao da je odavde i pohvalio ga je, na što smo naročito ponosni. Tako da nadam se da će naši učenici koji se budu pripremali za prijemni ispit uspeti i da će prosto osvetlati i obraz naše škole. Konkurs za prijem kandidata na Vojnu akademiju za školsku 2019-2020. Godinu otvoren je 15. februara i traje do 31. marta. Vesti. U nedelju 3. marta u sportskom centru Dragutin Tomašević u Petrovcu na Mlavi biće održan memorialni turnir u stonom tenisu za Peđu. Organizator turnira je istoimeno udruženje građana, a su organizatori opština Petrovac na Mlavi, Sportski savez opštine, Sportski centar i stonoteniska organizacija opštine Petrovac na Mlavi. Vesti. Nova registracija poljoprivrednih gazdinstava i u 2019. godini je obavezna i obavljaće se u periodu od 1. marta do 30. aprila. Saradnici službe Kancelarije za poljoprivredu opštine Žagubica u periodu obnove registracije bit će na raspolaganju poljoprivrednicima, gdje će im pomagati da što lakše i kvalitetnije ispune ovu obavezu kako bi u narednom periodu imali pravo na podsticaje. Vesti. Prvenstvo Srbije u ciklokrosu održano je peti put na Srebrnom jezeru kraj Velikog Gradišta u organizaciji Biciklističkog saveza Srbije i Sportskog saveza opštine Veliko Gradište, na kome je učestvovalo 105 takmičara koji su se takmičili u kategorijama od poletaraca do seniora i mastersa. U idealnim uslovima i odlično pripremljenoj stazi dugoj 1800 metara u konkurenciji seniora po sedmi put pobednik je bio Aleksandar Roman ispred Andreja Galovića i Srećka Đokića. Opširnije izdanje vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju vesti na svakih sat vremena.